Plasmanom u prvu ligu Srbije, kao i osvajanjem Kupa grada, fudbaleri Kabele imali su najuspešniju sezonu u istoriji kluba. U novoj sezoni očekuju ih mnogo veći izazovi u kvalitetnijoj ligi, ali to će biti takođe dobra prilika i za Vojvodinu da u Kabel na pozajmicu pošalje nekoliko mladih igrača koji će se fudbalski razvijati u prvoj ligi Srbije. Stručni štab i igrači su se tokom sastanka sa gradonačelnikom i članom gradskog veća zahvalili na velikoj pomoći koju imaju od grada Novog Sada i gradske uprave za sport i omladinu. Verujem da će puno ljubitelja fudbala dolaziti na Kabelov stadion i uživati kada Kabel bude domaćin, ali da će pratiti Kabel na gostovanjima, da će Kabel nastaviti se jednom pobedničkom i dobrom atmosferom kako je to rađeno prethodne, rekao bi, 2-3 godine. I konstantno su imali prelazak u viši rang takmičenja, odnosno pobede u prethodnim sezonama, dobre rezultate. Mi ćemo se truditi da napravimo saradnju sa fudbalskim klubom Vojvodina, koji je dobio skoro novu upravu, tako da igrači na koje je fudbalski klub Vojvodina trenutno ne računa, probaćemo da ih pozajmimo, dovedemo u fudbalski klub Kabel kako bi se oni možda malo afirmisali u prvoj srpskoj ligi, a ne mogu sada da obećam, ali svakako da ćemo pretendovati na najviše pozicije u prvoj srpskoj ligi. Nakon kraćeg odmora, fudbaleri i stručni štab Kabela nastavili su sa pripremama za novu sezonu. Najavljena su i pojačanja. Osim mladih fudbalera Vojvodine koji bi trebalo da dođu na pozajmicu, očekuje se dolazak i nekolicine iskusnih i proverenih prvoligaških igrača.